jer sukobili bi se svakako. Znači ne pričate o politici? A slabo, ne, ono... Uglavnom, razgovaramo o običnim stvarima, porodici, porodici. o ljepoti doma, o ljepoti okoline. Sjećate li se svojih dana, svoje mladosti? Ma neka čuo. Ja bih mogao vam 3 dana pričati, da ne pričam. Sad ću da vi kažem. Pričate li o tome? Znate šta se priča? Samo. Prije svega, kaže se, ništa. no čovjek priča, mladi i stari. Svaki je mlad koji ima oči. I ništa više. Ja se jednom gumonijenom igra domine. To mi je najljepša zabava. To je najljepši i najsimpatičniji lice u domu. Ne zaboravite ovo da kažem da dođe na kurs kod koga? Kod naše direktorice. Kako ne? Ovi iz A imaće i pomoćnika, Boža ti sreći. Samo treba oplemeniti okolinu ovog doma. Oplemeniti okolinu, ozeleniti stablima, cvijećem. Ne da to bude obaveza direktorice i doma, nego društva. Društvo. Kako se društvo odnosi prema penzionerima? A ja ne znam, samo Generalno, ne mislim samo na penzije, nego generalno. Ja zaista ne znam, primamo tu penziju, pitam se kako je, iz kojih sredstava se ta penzija prikupi da bi se isplatila. On što je rekao prije, da doprinosi ne plaćaju, sve lične dohodke. Svi to znaju. Svi privatnici plaćaju doprinose na 450 eura na onu minimalnu platu. A Bogom ide u privatnici radnike dohodke. Ima koji plaća po 2000, a plaća 450. Znam da čovjek nema lijeba djeci da ide po cijel dan od 6 do 4 bez niđe ništa. Ali kako su penzioneri uključeni uopšte u društvo? Kako? Zaboravljeni posve, niko ne ni za šta ne pita. Ko je ne rade za 100 godina. Niko ne ni za šta ne pita, ima samo jedan podatak, kad sam se ja penzionirao, mada je tada bilo vrlo malo penzionera, i dugo vremena je bila prosječna plata, prosječna penzija veća od prosječne plate. A sad je, ja mislim, 60% od prosječna penzija od prosječne plate je sad ispod 60%. A prije ti je bilo, sjećam se baš ovaj Vuković te umro, Miško, kad je on dao podatke, tada je bila prosječna plata bila je 900 maraka, a ne znam koji je novac, a prosječna penzija 960. Kad? Koje godine? Davno je to bilo, možda prije 15 godina. Boga mi ni 20 se odbrneš nazad nije bilo. Ali mene zanima, da li ste vi zadovoljni generalno odnosom društva? Recimo, među penzionerima ima puno intelektualaca, ima ljudi sa iskustvom, ima pametnih ljudi. Da li je neko, recimo, kontaktirao nekoga od vas, evo vi kao ekonomista imate veliko iskustvo, da pita za neki savjet? Vidite, gospođice ili gospođo, ne znam, nije bitno da li jedan drugi. Sad je po nekakvoj evidenciji oko 130.000 penzionera. Kad sam se ja penzionisa, bilo je 46.000 penzionera. Koje godine? 95. Nije nego 95-6 hiljada. 95. godine. 95-6. Vidite sad, normalno bi bilo da penzioneri imaju svoju stranku. Kad se ja bi pitao, saslušajte me, kad se ja bi pitao, samo bi postojale 3 stranke u Crnoj Gori. Radnička stranka ili partija, seljačka stranka i stranka penzionera. Sve ove druge po Ustavu bi ukinuo. Jer da se razumijemo, jedino radnici i seljaci stvaraju materijalna dobra. Život je. Ovo su sve drugo potrošači. Apaši. A ovu zemlju su izgradili penzioneri. Ovu zemlju, ne ovo zadnje vrijeme, 10-15 godina. Izgradili su je penzioneri. Prugu Beograd-Bar, pa sad oni hvale, napravili su 42 km autoputa. To nije ni 15% od pruge Beograd.